Uvaženi gledaoci, dobroveče. Pratite InfoPlus i danas vam donosimo najvažnije vijesti i aktuelne teme, a u nastavku gledamo vijesti dana za prvi dan februara. Aktuelni ministar pravde i bivši ministar unutrašnjih poslova razminili teške optužbe. Popis stanovništva pokazao niz anomalija. Zaposleni u javnoj upravi i pravosuđu protestovali ispred zgrade vlade. Sjutra malo do umjereno oblačno sa dužim sunčanim intervalima. Ministar pravde Andrej Milović izjavio je da će 9. februara na sjednici Odbora za bezbjednost iznijeti dokaze o vezama prethodne vlade sa kriminalom. Sa druge strane, poslanik građanskog pokreta URA Filip Adžić optužio je Milovića da krije istinu i da je povezan sa organizovanim kriminalom. Rasprava na sjednici Ustavnog odbora, na kojoj se u početku govorilo o izmjenama i dopunama Zakona o državnim službenicima i namještenicima, te o uslovima za rad zaposlenih u Ustavnom sudu, otišla je u drugom pravcu kada se za riječ javio bivši ministar unutrašnjih poslova Filip Adžić, iznoseći optužbe na račun ministra Milovića. Dakle, gospodin Milović ne krije da je zaštitnik mafije, to je i potvrdio odbijanjem da izruči jednog od najtraženijih svjetskih kriminalaca koji je optužen za više ubistava, za preprodaju narkotika, za ucjene, iznude, pokušaje ubistva zvaničnika u Turskoj. Milović je u odgovoru Adžiću za sebe kazao da će on biti jedini ministar u istoriji koji je na meti kritika jer, kako kaže, poštuje ljudska prava. I doni odluku da licu koje je invalid, kojem bešika ne radi, nego mu jednokratnim katetrom svaki dan ispumpavaju urin iz njega, kojem je po odluci Ustavnog suda ubijen sin u policijskoj akciji i koji je etnički Kurd i zbog toga svih tih stvari nije izručen. Ministar pravde je potom predstavio svoje viđenje sporne situacije oko Čamgoza, te iznio teoriju zbog čega nekim ljudima u Crnoj Gori odgovara da se on što prije izruči Turskoj. Potom je spomenuo i azerbejdžanskog biznismena Telmana Ismailova, koji je 2021. godine dobio politički azil u Crnoj Gori. Nekomu je nešto obećao prije ove 44. vlade, imao neke možda plaćane obaveze prema njemu, odnosno naplaćene, pa ih nije isporučio. Pa su jedva čekali da ga ja isporučim Turskoj tako da on nestane iz Crne Gore. Možda se boje da progovori. Pričate o slučaju Binali, a Telman? Operativni podaci o Telmanu? Koji je uzeo pare za Telmana? Koji je uzeo pare za Telmana? Koliko je uzeto za Telmana? S kim ste nakon toga vi iz prethodne 43. vlade reketirali Telmana? Adžić je demantovao tvrdnje da se za bilo čiji politički azil uzimao novac, te dodao da takvim događajima nije prisustvovao, te ponovio optužbe da je Milović po svemu sudeći zaštitnik mafije. Ono što su vaši pokušaj da se zaštiti mafija za sad prolazi, dokad će, ne znamo. Evo vidimo konkretno, pružili ste zaštitu kriminalcu, puštili ste neke od najozloglašenijih kriminalaca da napuštaju zatvore u Crnoj Gori, da vašom politikom vi da se ne radi o bezbjednosti građana i da se ne radi o budućnosti Crne Gore. Sa zadovoljstvom bih gledao kako srljate iz dana u dan. Diskusija se zahuktavala do te mjere da je Milović više puta najavio da će 9. februara iznijeti činjenice o povezanosti bivše vlasti sa mafijom, a u žaru rasprave je nekoliko puta podsjetio Adžića da nije upućen u pravna i bezbjednosna pitanja, obzirom da to nikada nije bila njegova struka. Vi ste ipak čovjek po struci turizmolog koji je svoju karijeru počeo u gostiteljstvu, čini mi se kao konobar, ne znam je li to tačno, to je časno zanimanje, ali ni u pravosuđu i pravde. Evo i svjedoci tu, znaju ovi ljudi, znaju Simonida koliko sam se borio protiv DPS-a prije 10-15 godina i bio kolumnista vijesti i pisao i kao student organizovao akcije. Vi možda ste tada bili na primoru, ne znam, Trocadero, Splendid, možda ste radili nešto tamo, zarađivali dnevnice, pa se ne sjećate toga, ali ja sam i tada bio politički aktiv. Vama je to teško shvatiti, kažem, niste pravnik, ekspertiza su vam, kafa s mlijekom, duga, kratka, makijato i to, vi to ne znate. Ministar pravde je najavio da će na sjednici Odbora za bezbjednost i odbranu, zakazanoj za 9. februar, saopštiti i nova saznanja o šefu specijalnog policijskog odjeljenja Predragu Šukoviću.
Nesređen birački spisak je problem sa kojim se Crna Gora suočava već duži niz godina, kao i sa raznim drugim oblicima izborne korupcije, kazala je za našu televiziju direktorica nevladine organizacije Akcija za socijalnu pravdu Ines Mrdović. Preliminarni podaci popisa stanovništva, domaćinstava i stanova pokazali su da je u Crnoj Gori više birača nego građana. Mrdović ističe da je ova informacija nimalo ne čudi. To je ona poznata priča da se živi vani, a onda se dođe kad bude izborni dan da se glasa u državi Crnoj Gori i da se onda odluči o sudbini nas koji inače ovdje živimo. To je, dodaje Mrdović, samo jedna dimenzija priče. U biračkom spisku postoji dosta fantoma. Do dana danas mi nemamo odgovor da li je i na koji način taj birački spisak prečišćen, pa onda se glasa na različite načine preko tih fantoma ili se prosto dovode ljudi izvana da zaokruže odgovarajuće političke opcije. Mrdović ističe da su fantomski birači samo jedan oblik izborne korupcije. Drugi vrlo bitni segment kojem smo godinama svjedočili su bila izborna potkupljivanja na različite načine, ne samo kroz davanje novca iz državnog trezora, već u dobrom dijelu, rekla bih možda i najvećem dijelu, kroz izborna zapošljavanja, gdje je zaista ova zemlja, rekla bih, dotakla dno, gdje se otvoreno i maltene više bez ikakvog zazora partijski zapošljavaju ljudi radi dobijanja glasa na izborima. O ovom fenomenu porazgovarali smo i sa građanima koji također nisu iznenađeni. O tome pričamo već 10 godina. Pa to nije ništa čudno, kod nas i mrtvi glasaju. To smo znali da ima više birača nego je živih ljudi, jel, u Crnoj Gori. Znamo da su to mahinacije i što ćemo sad, nešto moramo popravljati. Mislim da to treba neko da povede računa o tome. Tako da sve dok ne vode se računa ne može biti dobro. Pavle Čupić iz Građanske alijanse smatra da se mora raditi na promjeni zakona koji regulišu prebivalište i boravište. Ti registri nisu uredni očigledno i građani prema važećem zakonu nisu u obavezi da se odjave. Tako da bi definitivno trebali izvršiti usklađivanje tog zakona sa Ustavom Crne Gore i zatim da se obavi terenski rad, odnosno terenska provjera, da se utvrdi da li se lica nalaze na tim mjestima koje su prijavljene kao prebivalište u ovom trenutku. U tom dijelu velika su očekivanja od Ministarstva unutrašnjih poslova, ali i od nedavno formiranog odbora za sveobuhvatnu izbornu reformu kako bi se konačno uredio birački spisak. Direktor Uprave za statistiku Miroslav Pejović kazao je da nema riječi o fabrikovanju podataka popisa stanovništava, dodajući da je unos podataka počeo danas. On je istakao da nema potrebe da se popis politizuje, te da nije uloga Monstata da vodi pregovore između vlasti i opozicije. Sjednica Odbora za praćanje primjene sporazuma o uslovima za održavanje popisa održana je na predlog Centra za demokratsku tranziciju, a u cilju otklanjanja nedoumica oko preliminarnih rezultata. Izvršna direktorka ove nevladine organizacije Milica Kovačević istakla je da im nije bila namjera da zloupotrijebe odbor, već da vjeruju da ono što su uočili zaslužuje obrazloženje i objašnjenje. Monstat je saopštio preliminarne rezultate popisa na preskonferenciji 25. januara i mi smo tad u brojevima prosto uočili grešku za koju smo smatrali da treba da bude objašnjena. Također, Monstat je u svojim javnim izjavama potvrdio da je dezinformisao odbor ovdje, ali i cijelu crnogorsku javnost, saopštavajući podatke koji nisu bili blagovremeni, precizni, ažurni, tačni. Ja sad čujem od predstavnika Monstata, s kojima smo imali dobru saradnju i komunikaciju čitavo ovo vrijeme, jer mi popis pratimo kroz različite prizme i na različite načine, da smo nepotrebno uzburkali javnost, da smo širili neprovjerene informacije, da smo dovodili građane u zabludu. Ja malo te ne očekujem da budem uhapšena za krivično djelo izazivanje panike i nereda čim izađem iz ove zgrade. Pokušavajući da odgovori na svih 10 pitanja koje je Monstatu postavio CDT, a koja se između ostalog odnose na to kako im je pri popisu promakao grad veličine Bijelog Polja, te odstupanje od metodologije od strane pojedinih popisivača, Pejović je kazao da je upravo politizacija popisa dovela do toga da se rad Monstata stalno preispituje i dovodi u pitanje. Na svakoj sjednici se osjećamo kao da smo na kontrolnom saslušanju.
a ocjenjuju nas ljudi manje stručni od nas. Suština je sledeća. Da, bilo je neažurnog popunjavanja ove aplikacije o dinamici popisivanja, ali dinamika popisivanja nije nešto što je nas obavezalo u krajnjem. Stvar dobre volje i vašeg zahtjeva ka nama, da vas izvijestimo kako stoje stvari na terenu. Davali smo podatke koje nismo ni morali da dajemo. Pa evo, tobože, stvaramo konfuziju mi, a ja sam siguran da je mi ne stvaramo, jer smo upravo ovdje imali priliku da pojasnimo sve stvari u prethodnom periodu, a konkretno, lično ja sam više puta na ovoj sjednici izvijestio da ne dođe do zabune, dinamika popisivanja nije isto što i popisano stanovništvo. Pejović je ponovio da Monstat neće biti posrednik između vlasti i opozicije, te će, ukoliko postoji i jedan dokaz da je Uprava za statistiku pravila spor oko toga da se opoziciji obezbijedi sve što joj je bilo dostupno 2011. godine, odmah podnijeti ostavku. Info Plus, nastavljamo ostalim vijestima sa političke scene. Predsjednik države Jakov Milatović ocijenio je da u odnosima Crne Gore i Srbije postoji prostor za snaženje međudržavne saradnje u obostranom interesu, što građani obje države odavno očekuju. U razgovoru sa novoimenovanim ambasadorom Srbije Nebojšom Rodićem, Milatović je izrazio uvjerenje da će imenovanje ambasadora Srbije u Crnoj Gori dati doprinos jačanju bilateralnih odnosa dvije zemlje, uz očekivanje da će Crna Gora uskoro uputiti ambasadora u Beograd. Sagovornici su ukazali na važnost obostrane posvećenosti kreiranju atmosfere međusobnog uvažavanja i tradicionalne bliskosti dvije zemlje. Vlada Crne Gore podržava Odbor za sveobuhvatnu izbornu reformu i želimo da pružimo i političku i stručnu podršku za rad Skupštinskog odbora, kazao je potpredsjednik vlade za politički sistem, pravosuđe i antikorupciju Momo Koprivica. Bio sam član Odbora za sveobuhvatnu reformu u prethodnom periodu. Glavni problem su bile političke tenzije i odsustvo političke volje prethodne vlasti da se uhvati u koštac sa problemima. Njima su izborne zloupotrebe bile način da dolaze do vlasti i način za održavanje na vlasti, naveo je Koprivica. Crna Gora je sa međuvladine konferencije Evropska unija Crna Gora dobila veliku podršku i pozitivan impuls svih država članica prema evropskoj budućnosti naše države, saopštio je glavni pregovarač Crne Gore sa Evropskom unijom Predrag Zenović. On je ocijenio da je vjetar u leđa stigao i zbog toga što je Crna Gora spoljno-bezbjednosnu politiku uskladila sa Evropskom unijom. Naglasio je da je sada fokus stavljen na poglavlja 23 i 24, institucije i javnu upravu. Sjedinjene Američke Države podržavaju evropski put Crne Gore i napore koje ulaže kako bi što prije postala punopravna članica Evropske unije. Istaknuto je tokom sastanka ministra vanjskih poslova Filipa Ivanovića sa pomoćnikom zamjenika američkog državnog sekretara Gabrielom Escobarom u Vašingtonu. Escobar je, navodi se u saopštenju upućenom iz Ministarstva vanjskih poslova, kazao da Sjedinjene Američke Države kao prijateljsku zemlju i saveznika Crne Gore raduje svaki napredak Crne Gore ka članstvu u Evropskoj uniji. Savjet za odbranu i bezbjednost odobrio je učešće jedinica Vojske Crne Gore ranga voda ili višeg ranga na 4 vježbe i 2 obuke u inostranstvu koje će biti održane tokom godine. Savjetom je predsjedavao predsjednik Crne Gore Jakov Milatović, a u radu sjednice učestvovali su članovi predsjednik Skupštine Andrija Mandić i predsjednik vlade Milojko Spajić, a po pozivu ministar odbrane Dragan Krapović, načelnik generalštaba brigadni general Zoran Lazarević i savjetnik predsjednika Crne Gore Dejan Vukšić. Zaposleni u javnoj upravi i pravosuđu radikalizovat će proteste ako ne budu ispunjeni njihovi zahtjevi o povećanju zarada. Saopšteno je na protestu koji je održan ispred zgrade vlade u Podgorici. Predsjednik sindikata uprave i pravosuđa Nenad Rakočević rekao je da su danas na protestu jer je njihov socijalni status ugrošen. Veliko i nagomilano nezadovoljstvo, loši uslovi rada te nepoštovanje zaposlenih u pravosuđu i upravi razlog su proteste ispred zgrade vlade prema riječima predsjednika sindikata uprave i pravosuđa Nenada Rakočevića. On je pozvao premijera i ministre da dođu među radnike i zajedno riješe goruće probleme. U suprotnom, sindikat će, kako Rakočević najavljuje, stupiti u radikalnije poteze te stati rame uz rame u štrajk sa prosvjetarima i zdravstvenim radnicima. Kolektivni ugovor je imperativno, uslovno zahtijevao najmanje 10% uvećanja. Šta smo dobili? Dobili smo obećanja mimo ovoga, prethodnoga,
dobili smo da će biti Evropa 2 od januara mjeseca, dakle 1000 eura prosječna zarada, što znači 25% uvećanja. Mi tražimo dio toga. Dobili smo opet naredno obećanje, bit će u toku 24. godine, a onda u konačnom bit će 5% uvećanje za 24., 5% za 25. i 5% za 26. godinu. Milena Đuričić ispred sindikalne organizacije Uprave za igre na sreću naglasila je da protest nije politički obojen, već iznuđen bespravljem kojem su radnici izloženi. Cijenimo da je potrebno ovdje, sa ovog mjesta i danas, objasniti premijeru da mi nismo došli da tražimo ispostavu predizbornih obećanja, mada su ona popularno sva imala naznaku sad. Došli smo da tražimo poštovanje granskog kolektivnog ugovora sad i odmah, jer je prekršen po autentičnom principu paf, paf. Pravna država mora postojati sad i uvijek. Edin Mušović iz Asocijacije zaposlenih u vladinim institucijama apostrofirao je važnost dijaloga vlade i sindikata kada je u pitanju budžet Crne Gore, koji je u ovom slučaju izostao. Od ministarstva financija se očekuje da pregovara i da razgovara. Očekuje se da sjednemo za sto, da analiziramo situaciju, ali ne na način kako oni sjedaju i sa rečenicom nema para. Novca ima i te kako. Koliko ste samo novca odvojili za ugovor o djelu za ovu godinu? Rekordni novac je to za ovu godinu, ako niste znali. Predsjednik sindikata prosvjete Radomir Božović saopštio je da imaju veliku podršku kada je u pitanju štrajk, a iz sindikata će, kako je Božović najavio, sljedeće sedmice vladi predati odluku o stupanju u štrajk. I ovaj protest, koji mogu slobodno da kažem, je jedan javni čas odbrane prava, pravde i dostojanstva. I ako našu djecu i vašu djecu budemo vaspitavali da budu mediokriteti, da budu beskičmenjaci koji će se povinovati vlastima onako kako oni traže, nismo dobro uradili mi kao prosvetni radnici, ni našoj ni vašoj djeci. Sa protesta danas se čuo i poziv predsjedniku države Jakovu Milatoviću da kao predstavnik svih građana podrži radnike u sindikalnoj borbi za bolji životni standard i prihvatljivije uslove rada. Bogat kulturno-umjetnički program biće priređen i tokom februara u Kulturno-informativnom centru ZETA. Iz ove institucije pohvalili su se sa velikom posjećenošću tokom brojnih kulturnih događaja koji su upriličeni u ZETskom hramu kulture. Kulturno-informativni centar ZETA mjesto je brojnih kulturnih zbivanja u najmlađoj opštini u Crnoj Gori i kroz brojne realizovane aktivnosti opravdao je očekivanja publike, ocjena je VD direktora ove institucije Branka Nokovića. Period od prethodnih 6 mjeseci obilježio je raznovrstan repertoar. Cilj je da se svih oblasti kulture organizuje što veći broj programa, ali je naglasak više na kvalitetu nego na kvantitetu. Ja moram napomenuti da smo u ovom periodu od jula 2023. godine do kraja ovog mjeseca ove godine organizovali preko 40 programa. Svi organizovani programi u Kulturno-informativnom centru ZETA bili su veoma posjećeni, a moram napomenuti da su svi programi bili besplatni. Posebno akcenat je bio na programe za djecu. Noković ističe kako je bilo izazovno rješavati tekuće probleme sa nedovoljnim sredstvima opredijeljenim za najmlađu opštinu, naročito za oblast kulture. Jedan od tih problema jeste nefunkcionalnost naše sale koja broji 210 mjesta, u cilju stvaranja uslova za što uspješniju realizaciju programa u periodu od 15. novembra do 5. decembra 2023. godine i u periodu od 22. decembra do 29. decembra sprovedeni su radovi na rekonstrukciji velike sale Kulturno-informativnog centra ZETA. U saradnji sa opštinom ZETA, Kulturno-informativni centar je za februar mjesec pripremio bogat i kvalitetan program. Već 5. februara imamo pozorišnu predstavu Niko se nije naučen rođen. Nakon toga imamo izložbu brodova u boci gospodina Dragana Markovića. Program koji bi posebno izdvojio jeste filmsko veče posvećeno reditelju Živku Nikoliću. O stvaralaštu Nikolića govorit će reditelj Branko Baletić i glumica Dubravka Drakić. Nakon toga odigraće se predstava Pazi zebru gazi. Jedan od novih programa koji smo uveli u našoj ustanovi jeste program Upoznajmo sportistu. Ovog mjeseca naš gost bit će proslavljeni košarkaš Nikola Peković. Nakon toga imamo edukativnu radionicu prava mladih u saradnji sa NVO Juventas. Nakon toga imamo i promociju knjige Bastadur Jasenke Lalović. Jedan od značajnijih programa koji ćemo imati u februaru mjesecu jeste veče muzičkih stvaralaca iz ZETE. Nakon toga imamo izložbu đačkih radova na temu Bolje mir nego rat.
Tom prilikom će biti uručeni simbolične nagrade za najistaknutije radove. Posebno moram naglasiti da ćemo imati pozorišnu predstavu Narodni poslanik u saradnji sa Nikšićkim pozorištem i za kraj Februarskih dana kulture imat ćemo promociju knjige Pustoš duše gospodina Krsta Pejovića. Noković je pozvao sve sugrađane, poštovaoce kulture i umjetnosti da posjete planirane programe kojima svakodnevno obogaćuju kulturnu scenu u opštini Zeta kao jedina kulturna ustanova tog područja. Predsjednik opštine Nikšić Marko Kovačević govorio je na prvoj konferenciji o inicijativi Nikšić – Evropska prijestolica kulture 2030. Konferencija je održana u prostorijama Inovaciono-preduzetničkog centra Tehnopolis u Nikšiću. Nikšić – Evropska prijestolnica kulture nije nova tema, već se ideja pominjala i ranije, istakao je Kovačević. On je podsjetio da je inicijativa krajem prošle godine dobila podršku lokalnog parlamenta. I to govori o jednoj činjenici da je to jedna tema koja nas sve kao lokalnu zajednicu, ali i kao čitavo društvo u Crnoj Gori objedinjuje ili nas može sabrati i ujediniti više nego što je to do sada bio slučaj. Ono što je posebno važno jeste da smo na posljednjoj skupštini u prethodnoj godini usvojili ovu inicijativu i to bez glasova protiv, što je mnogo važno, dakle čitava politička struktura u lokalnom parlamentu je podržala ovu inicijativu, bez obzira na sve ostale razlike koje među nama postoje. Kovačević je inicijativu uputio vladi Crne Gore, odnosno premijeru Milojku Spajiću. A prethodno smo, ja i gospodin Vuković u razgovoru sa ministarkom kulture i ja u razgovoru koji sam imao sa ministarkom prosvete i nauke, obezbijedili načelnu podršku i tih resornih ministarstava koja su nam važna. Sekretar Sekretarijata za kulturu, sport, mlade i socijalno staranje opštine Nikšić, Dejan Ivanović, istakao je da se početkom procesa kandidature grada Nikšića za prestižnu titulu Evropske prestolnice kulture za 2030. Godinu otvara jedno novo poglavlje u kulturi grada pod Trebjesom, koji baštini bogatu kulturnu tradiciju. Ono što bih želio posebno istaći jeste da bi osvajanje ove titule ostavilo trajan pečat na društvo i ekonomiju. Naš grad je postao primamljiva kulturna i turistička destinacija i mjesto gdje se susreću ljudi različitih kulturnih identiteta, čime se otvaraju vrata za međunarodnu saradnju i razvoj. U okviru konferencije otvorena je kancelarija inicijative Nikšić – Evropska prestolnica kulture 2030. Mato Uljarević, predstavnik inicijative, rekao je da je otvaranje kancelarije prvi korak, dodajući da su dobrodošli svi koji imaju ideju koji bi to bio koncept kojim bi Nikšić trebalo da se predstavi Evropi. Prostor je pod svojim okriljem obezbijedio Tehnopolis, koji će biti velika podrška pomenutoj inicijativi, kazao je direktor te ustanove Đorđije Malo. U nastavku Infoplusa pogledajte ostale vijesti koje su obilježile dan. Vrhovno državno tužilaštvo pružit će punu podršku specijalnom državnom tužilaštvu u obezbiđivanju stručnih, tehničkih i ljudskih kapaciteta neophodnih za nesmetan rad, poručio je vrhovni državni tužilac Milorad Marković. Marković je, kako je saopšteno iz njegovog kabineta na sastanku sa glavnim specijalnim tužiocem Vladimirom Novovićem, kazao da SDT kao dio jedinstvene državno-tužilačke organizacije i nadležno za najteža krivična djela mora da ima neophodne uslove za rad. Stopa PDV-a ostaje ista, odnosno nema promjena, saopšteno iz vlade Crne Gore. Da bude potpuno jasno, 44. vlada ne planira izmjene standardne stope PDV-a, a sve potencijalne minorne izmjene zakona o PDV-u o kojima je govorio premijer Spajić, dio su formalnog usaglašavanja u okviru integracije Crne Gore u Evropsku uniju, poručuju iz vlade. Demograf Miroslav Doderović ocijenio je da u Crnoj Gori živi 540.545 stanovnika, ako se oduzme broj stranaca. On je kazao da su Podgorica, Tivat i Budva fokusne tačke koje ukazuju da je Crna Gora prosperitetna država gdje se stanovi grade i doseljavaju stranci, ali da imamo proces depopulizacije kada se te tri tačke napuste. Što se Kotora tiče, pokazuje se da se jedan dio domicilnog stanovništva iseljava, te da turizam nije samo faktor koji donosi novac, već da jedan dio stanovništva bježi od turista i gužve. Pljevlja su se vratila na broj stanovnika iz 1921. godine, istakao je Doderović. Inspekcije nam nisu bile efikasne, a sada će biti još gore, ocijenio u izjavi za portal Adria ekonomski analitičar Davor Dokić, komentarišući najavljeno ukidanje uprave za inspekcijske poslove. Ukidanje uprave za inspekcijske poslove i svođenje nadležnih inspekcija na nivo sektora u ministarstvima doprinijeće finansijskoj nedisciplini. Umjesto da jačamo finansijsku disciplinu u cilju boljeg punjenja budžeta, bavimo se ovim stvarima, naglašava Dokić.
Privredni sud Crne Gore usvojio je tužbeni zahtjev tužioca elektroprivrede protiv tuženih Uniprom Nikšić i Uniprom Metali Nikšić. Kako navode, Privredni sud je donio prvostepenu presudu u pravnoj stvari tužioca elektroprivrede Crne Gore protiv tuženih koji su obavezni da na ime duga za isporučenu električnu energiju za period od 1.11.2021. do 31.12. te godine solidarno isplate iznos od 4,7 miliona eura sa zakonskom zateznom kamatom. Navedena presuda nije pravosnažna i na nju stranke imaju pravo žalbe apelacionom sudu Crne Gore, ukazuju iz Privrednog suda. Raste broj palestinskih žrtava u izraelskim napadima na pojas Gaze. Na istoku Ukrajine je intenzivne borbe ruske i ukrajinske vojske. U nastavku više informacija o dešavanjima na ratom zahvaćenim područjima. Rat Izraela i Hamasa ušao je u 118. dan. Najmanje 9 civila, uključujući jedno dijete, poginulo je u udaru na stambena naselja u pojasu Gaze tokom prethodnog dana, saopštilo je Ministarstvo zdravlja u Gazi. Navodi se i da je na desetine civila povrijeđeno u napadu izraelskih snaga na stadion Jarmuku u samom gradu, kao i u Hebronu na zapadnoj obali. IDF je pokrenuo napade na položaje Hezbolaha zbog projektila koji su prethodno ispaljeni sa juga Libana, ali i udare na jugu Sirije u oblasti Dara kao odgovor na raketni napad na Golansku visoravan. Dok traju borbe, pregovara se o potencijalnom prekidu vatre između sukobljenih strana. Lider Hamasa Ismail Hanije istakao je da organizacija proučava novi predlog za prekid vatre i oslobađanje talasa u Gazi, ali da je prioritet potpuno povlačenje izraelskih snaga iz Gaze i dugoročni prekid vatre. Ipak, izraelski premijer Benjamin Netanyahu ponovio je da Izrael neće pristati na bilo kakav dogovor bez postizanja ciljeva. To znači, kako je rekao, da neće povući trupe iz palestinske enklave i, kako kaže, neće osloboditi hiljade terorista. Rat u Ukrajini ušao je u 708. dan. Rusko ministarstvo odbrane saopštilo je da je 195 vojnika koji su bili u zarobljeništvu i u životnoj opasnosti vraćeno sa teritorije pod kontrolom Kijeva, dok je Rusija u Ukrajinu prebacila 195 ratnih zarobljenika, pripadnika oružanih snaga Ukrajine. Ukrajinsko vazduhoplovstvo je saopštilo da su ruske snage izvele 35 napada dronovima, kao i da su lansirale 2 navođene rakete prema energetskoj i vojnoj infrastrukturi na liniji fronta i u drugim ukrajinskim oblastima. Ukrajinska vojska tvrdi da su njene snage pogodile vojnu bazu na Krimu, dok Moskva navodi da su se ruske snage odbranile, ali da su na vojni objekat pale krhotine. Tokom noći ruske snage napale su sa 4 drona oblast Harkova, od kojih je ukrajinska protivvazdušna odbrana uništila 2, izvijestilo je vazduhoplovstvo oružanih snaga Ukrajine. Ranije je guverner Harkovske oblasti Oleh Sinehubov saopštio da su u ruskom napadu na bolnicu na sjeveru istoku Ukrajine povrijeđene 4 osobe. On je na Telegram nalogu naveo da je iz zgrade u gradu Veliki Burluk, sjeveroistočno od Harkova, evakuisano 38 osoba. Uvaženi gledaoci, pratili ste InfoPlus. Ostanite i dalje uz program naše televizije, a najnovije informacije i dešavanje uvijek možete pratiti i na našem portalu adria.tv. Lijepo i ugodno večer želim uz program naše televizije. Dobroveče. Pratite vremensku prognozu. Vrijeme će s jutra biti promjenjivo, ali se možemo radovati suncu koje će se pojaviti kasnije tokom dana. U južnim i centralnim predjelima će tokom prije podneva biti malo da umjereno oblačno, ali će se u popodnevnim satima razvedriti i biti pretežno sunčano. Na sjeveru će biti pretežno oblačno, ponegdje uz slabo provijavanje snijega. Vjetar će biti umjeren do jak, na udare ponegdje i veoma jak, sjeverni i sjeveroistočni. Kada govorimo o temperaturi, jutarnja temperatura vazduha će se kretati od minus 5 do 6, dok će najviša dnevna biti od minus 2 do 16 stepeni. U Podgorici će također biti malo do umjereno oblačno, dok će se u drugom dijelu dana razvedriti i biti pretežno sunčano. Vjetar će biti umjeren do jak, sjeveroistočni. Jutarnja temperatura vazduha će biti oko 5, najviša dnevna do 14 stepeni. Spremite se za sunce, ali bi i oblaci mogli da donesu iznenađenje. Ugodno večer!